Beogradski sindikat nastupa u Beogradskoj areni sa velikim koncertom koji će početi u 20 časova i 30 minuta 28. aprila ove godine. Da li će slediti neke posebne pripreme za ovaj koncert, pogotovo i zbog kondicije koje će vam trebati, s obzirom da će biti jedan od najdužih vaših koncerta? Pa dobro, u svakom slučaju više zbog tehničkih karakteristika koncerta, budući da će stvarno na tehničkom nivou biće na visokom tehničkom nivou. Tako da u tom smislu ćemo više vežbati, više, ali u principu dosta smo mi u formi. Od objavljivanja svog trećeg albuma Diskretni heroji juna 2010. godine, koji je putem sajta www.beogradskisindikat.com do sada besplatno preuzela više od 1.000.000 ljudi, grupa i pored velikog interesovanja publike nije imala mnogo prilike da nastupa. Mi se zovemo Beogradski sindikat, to je prosto se zove Beogradska arena i ovo bi se moglo nazvati onda samim tim beogradskim koncertom, ali u suštini publika koju mi hoćemo da se obratimo i da privučemo na ovaj koncert je upravo, što ste mogli da čujete, pokušat ćemo da najširoj publici mogućoj u Srbiji i čak i u regionu koja je zaista želela da nas čuje ovih godinu i po dana posljednjih od albuma, a mislim i svih 13 godina omogućimo da sada dođu da imaju tu šansu na jednom, da kažem, nivou najviše mogućem. Da li ćete imati neke od živih instrumenta, pošto je poznato da ste jednu stvar radili sa Beogradskom filharmonijom? Da, jesmo jednu stvar radili sa zapravo filharmonijom, međutim ne mogu sad baš da obećam da će biti cijela filharmonija na koncertu, ali svako da je u planu, ne samo u planu, nego mi već dogovaramo sa različitim vrstama muzičara. Pošto znaš i sama, mislim, i ljudi koji prate naš rad i tako dalje, da pogotovo na posljednjem albumu mi imamo svega i svačega, od Braja Disidenta koji ima tamburaše do, ne znam, nekih stvari i ranije koje su imali taj neki simfonijski zvuk u sebi, tako da jeste planirano. Tako da očekujte, mislim, definitivno razne vrste živih muzičara. Predstojeći spektakl biće idealna prilika da svi ljudi osete prepoznatljivu sindikalnu atmosferu, tim pre što će višesatni nastup ovaj put biti podvučen izvanrednim tehničkim uslovima, probranim gostima i specijalnim iznenađenjima. Karte su već od danas u prodaji po cenama od 1.200 dinara i 1.500. Kako je grupa sama rekla, ovo je najniža cena koju su mogli da izvuku, prevashodno zbog tehničkih razloga, jer se koncert održava u ovom velikom objektu. Snežana Ivanović za Informer Kopernikus televizije.